Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. Danas pišemo o pastoru Nemačke evangelističke crkve, jednom od najvećih protivnika nacističkog režima, a to je dr. Martin Niemöller. Pre nego što nastavimo, kao i uvek, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. On je već od 1924. bio pristalica Hitlerove nacionalsocijalističke stranke. Posle njegovog dolaska na vlast počinje da se suprotstavlja njenoj crkvenoj politici, odnosno počinjavanju Nemačke evangelističke crkve njenim ciljevima. U septembru 1933. osnovao je sveštenički savez za pomoć u nevolji, koji je privukao trećinu sveštenika Nemačke evangelističke crkve. A 1935. zajedno sa čuvenim švajcarskim teologom Karlom Bartom i takozvanu ispovedničku crkvu kao aktivnu opoziciju Nemačkoj zvaničnoj državnoj hrišćanskoj crkvi. Zbog otvorenog suprotstavljanja nacizmu, uhapšen je po Hitlerovom naređenju 1. jula 1935. a 2. marta 1938. osuđen na novčanu kaznu i kaznu zatvora. Najprije bio zatočen u koncentracionom logoru Sachsenhausen, da bi 11. jula 1941. bio doveden u Dachau, u takozvani bunker, u kome će u svojstvu počasnog zatvorenika, pod brojem 26.679, ostati sve do kraja aprila 1945. godine. Tada je sa drugim počasnim zatvorenicima transportovan u Južni Tirol, gde je oslobođen od strane američkih trupa 4. maja 1945. godine. Nadam se da vam se epizoda dopala, pišite u komentarima i vidimo se uskoro. Prijatno!